27. ljetni univerzitet u Tuzli, koji traje od 2. do 8. jula, svečano je otvoren danas. Profesor dr. Nermina Hadžigrahić, rektorica Univerziteta u Tuzli. Evo, ljetni univerzitet u Tuzli održava se po 27. put. To je tradicija koju nismo prekinuli od 1996. godine. I to je možda i neka prva šema mobilnosti i nastavnika i studenata u ovom dijelu Evrope. Ponudili smo različite sadržaje iz oblasti obrazovanja, dotakli smo se i reforme visokog obrazovanja, budućnosti koja je pred nama, internacionalizacija, ali tu svakako i bogat kulturni i sportski sadržaj. Sretna sam što se ove godine pružila prilika da ipak ljetni univerzitet ne bude samo u nekom virtualnom svijetu, što smo evo dobili priliku da se ponovo vidimo, da se družimo. I evo, sretna sam. Ove godine u okviru ljetnog univerziteta akcenat je stavljen na studente, istakla je Alisa Dedić, studentica Medicinskog fakulteta Univerziteta u Tuzli. Jer studenti će imati priliku da se okušaju možda u novim poljima nauke za koja su mislili da možda neće imati priliku. Program je zaista bogat od raznih plenarnih predavanja, radionica na kojima će imati priliku da nauče kako se piše naučno-istraživački rad ili kako da naprave svoj CV koji će im koristiti danas, sutra, naravno pri apliciranju za razne poslove, ali naravno tu je onaj dio zabavnog karaktera gdje će biti razne zabave, izleti, druženje u suštini svih studenata na nivou Bosne i Hercegovine kao i gosti iz inostranstva. Prethodna dva dana smo, kao što je već upoznati, imali Balkanijadu i veliki broj gostiju. Zaista smo uživali, proveli smo se jako lijepo na koncert Tamela Ćurća, tako da je ovo jedna sedmica dana baš priuštena za studente, da studenti uživaju u svemu ovome, da se upoznaju, da prošli svoje vidike, ali evo nadam se, s obzirom da smo tu na mjestu kampus, na mjestu gdje treba da krene i projekat kampus, ovim putem zaista apeliramo i na vlasti, na vladajuće strukture, da se konkretno krenu u realizaciju sa tim projektom, jer studenti Univerziteta u Tuzli zaista zaslužuju da imaju funkcionalne objekte u kojima će studirati i sticati svoja znanja. Kroz ovu manifestaciju studenti, kaže Alisa, žele poručiti i pokazati da su oni budućnost ove zemlje, a ne samo biračko tijelo.